Na području opštine Paraćin realizovane su tokom dana dve akcije suzbijanja komaraca kroz larvicidne tretmane i tretman za prašivanja odraslih formi na predviđenim područjima. Koordinator akcija na nivou okruga Miloš Tomić objasnio je šta ovi tretmani podrazumevaju. Ono što je najbitnije je da mi taj republički tretman imamo poslednjih dana, znači od 7. do danas se završava na čitavoj teritoriji našeg okruga i tako je organizovano da praktično što je šire područje zahvata, to je bezbedniji smo svi zajedno, zato smo i napravili jedan takav republički tretman i on se danas završava, poklapa se da mi danas radimo i naš tretman iz budžeta opštine Paraćin, koji podrazumeva larvicidni, ali normalno na drugim lokacijama, i podrazumeva i suzbijanje komaraca odraslih formi sa zemlje i iz vazduha. Mi ćemo pokriti 100% teritorije opštine Paraćin na oba načina. Pre svega će pre podne biti sve one stajaće površinske vode tretirane sa larvicidnim tretmanom, a u popodnevnim časovima posle 6 sati kreću ekipe ekodeza na terenu. Sada imamo samo 4 vozila, ali popodne imamo još 6 vozila, tako da ćemo imati veliku akciju koja će morati brzo da se uradi zbog vremenskog roka kada je najbolje vreme za tretiranje komaraca. Nadamo se da će i veter, kao što izgleda, biti dobar. U tom slučaju mi ćemo da radimo grad plus sve mesne zajednice, seoske, odrasle forme suzbijanja sa zemlje i radit ćemo čitavu teritoriju opštine Paraćin tretman suzbijanja odraslih formi iz vazduha. Narednih meseci, osim dodatnih ugovorenih akcija suzbijanja komaraca, biće odrađeno i suzbijanje krpelja prema ugovorenim poslovima sa izvođačem, kaže Tomić. Mi imamo ukupno 4 tretmana ove godine. Ovo je drugi tretman. Godina je takva da ga nismo radili onim tempom kao što je bilo ranije, ali s obzirom da su potrebni određeni vremenski uslovi kad se tretiraju komarci, ova godina je karakteristična. Zbog toga smo do sada radili samo larvicid i iz jednog i iz drugog programa. Radili smo jedan put republički i radit ćemo još jedan put republički i imamo još republički koji ćemo raditi posebno. A naše tretmane smo također radili dva, s tim što je u prvom tretmanu kada je bio samo larvicidni, tada smo suzbijali i krpelje, to je tako kao što je uvek po programu. Ovaj program podrazumeva normalno i u septembru mesecu krajnji tretman koji podrazumeva larvicid i suzbijanje krpelja na teritoriji opštine Paraćin. Osim toga, očekujemo da imamo najmanje još jedan tretman iz vazduha i dva tretmana sa zemlje od suzbijanja odraslih formi. Obavljanje ovih tretmana je uslovljeno vremenskim prilikama koje moraju biti ispoštovane radi postizanja boljeg efekta. Činjenica da se larvicidni tretman obavlja na području čitavog okruga ide takođe u prilog većoj efikasnosti akcija.